Poštovani gledalci, pratite Hroniku radio televizije Trstenik u 18 časova. Moje ime je Nikolina Rakić. Na pravoslavnom hodočašću u rekama Srbije u Trstenik je danas stigla prva grupa hodočasnika iz Rusije i Sankt Petersburga, koja je putovanje kanuima kroz Srbiju započela 19. jula, a završit će ga 2. avgusta. Ibarsko-Moravsko-Dunavskom regatom u Trstenik je stigla prva grupa hodočasnika iz Sankt Petersburga. Kanuima rekom dnevno prelaze 60 do 70 km. Put su započeli u ušću na Ibru, a završit će kod Kule Nebojše u Beogradu. Ova ideja nije došla odjednom i gajili smo je 3 godine. Sada smo rešili da je realizujemo pod blagoslovom kluba Aleksandar Nevski. Prvo smo uradili regatu po Volgi od Novgoroda, uglavnom sa ovim sastavom koji je došao i ovde, od Novgoroda do jezera Ladoga pa do Sankt Petersburga i ušli smo u Lavru na dan Uskrsa. День Святой Пасхи, 5 мая. То есть было все, ну, совпало, так совпало. И дальше мы эту идею... I dalje smo razvijali tu ideju i krenuli na put po rekama Srbije sa željom da upoznamo Srbiju. Здесь мы пошли по Ибру с Ушче. Pošli smo od Ušća na Ibru do grada Maglića. Juče smo bili u Kraljevu i danas je jedna grupa došla u Trstenik, a druga grupa dolazi sutra. Sutra veče idemo dalje ka Kruševcu da vidimo spomenike i istorijske znamenitosti kruševačkog kraja. Kraj puta je u Beogradu. Hoćemo malo da plovimo i uzvodno od Smedereva ka Beogradu i 1. avgusta planiramo da uđemo u Beograd. Mi smo učestvovali u liturgiji u Studenici, popeli se do isposnice Svetog Save. Početak ovog puta je bio veoma dobar. На спаменник, да, вы с посницу поднялись, святого Савы. Скажите мне, как вам нравится природа в Сербии? Река Ибар, Морава не так широкая, длинная, как Волга и русские реки. Ну, все имеет свои прелести. Вот. Этот участок от Ушчи до Краева. Пут от Ушчи до Краева веома нам се допао. Деца су скакала со стена и, кажу, поново би се вратила. Planine su impresivne, i vrućine i kiše u isto vreme. Voda je bila brza, a malo su se i kanui prevrtali. Sve zamečajetno, voda tople, skoro, brze, bistra je voda, поэтому mi idemo хорошо, попереворачивались немножко. Na pitanje da li je ovo težak put, Anatolij Taraso kaže da se mora uložiti malo napora, ali da su deca spremna i da su u formi. Ekipa ove regate sadrži 21 člana, od toga 14 dece različitog uzrasta, od 6. razreda do studenata. Hrabar poduhvat, svojevrsna avantura, raritet u verskom turizmu, a opet originalan način da se upoznaju lepote neke zemlje. Gostima iz Rusije na ovom hodočašću gostoprimstvo i logističku podršku pružili su članovi društva Sportova na vodi. Posle prijema i razgovora se i zapevalo. Njemu po polju mojemu, pa bez kraj njemu, polju mojemu.
Fond za razvoj Republike Srbije od kraja juna počeo je sa prijemom zahteva za odobravanje izuzetno povoljnih kredita namenjenih preduzećima koja su u majskim poplavama pritrpela štetu na opremi i objektima. Na ovu temu u Trsteniku je za zainteresovane održano predavanje. U organizaciji opštine Trstenik u Vesnici Narodnog univerziteta predstavljen je program za dodelu namenskih kredita mikro, malim i srednjim preduzećima i preduzetnicima za otklanjanje posljedica poplave, a koji je pripremila Vlada Republike Srbije u saradnji sa Fondom za razvoj. Za ove svrhe vlada je obezbedila značajna finansijska sredstva i izuzetno povoljne kredite kako bi pomogla privrednicima u saniranju štete od poplave i omogućila njihov dalji razvoj. Mi smo napravili jedan plan u vezi ovih otklanja posljedice i dalje od poplava i sazvali smo ovaj skup danas malih privrednika, da malih srednjih preduzeća naravno i malih privrednika, da ih upoznamo detaljno kako mogu da dođu do ovih sredstava i kako da to iskoriste. Lokalna samouprava je to preuzela na sebe. Održat će se jedna edukacija, praktično ovdje predavanje. Gospodin Arsić Dragan će to da prezentira našim privrednicima i oni će imati mogućnost da konkurišu za te kredite. Naravno, izrada projekata za te kredite, 75% snosit će opštinska uprava, to je opština Trstenik, a 25% klijenti, to je privrednici. Prezentaciju programa dodele kredita Vlade Srbije malim i srednjim preduzećima i preduzetnicima za otklanjanje štete od poplave na opremi i objektima zainteresovanim trsteničkim privrednicima i preduzetnicima predstavio je kroz predavanje i razgovor diplomirani ekonomista Dragan Arsić iz agencije Avis, koja pruža finansijske i konsulting usluge. Potencijalni korisnici mogu biti, što kaže, mala, mikro, srednja i pravna lica, znači nezavisno od vrste delatnosti. To znači samo je par delatnosti koje su isključene, tipa igara na sreću, tipa, da kažem, prometa benzinom, naftom i gorivom, što uglavnom i nije bilo predmet kreditiranja fonda do sada. Sa aspekta uslova kreditiranja, praktično jedinstvena je prilika da praktično se i pomogne privrednicima, nevezano znači od roka odobravanja. Osnovna namjena za trajna obrtna sredstva sa rokom odobravanja 3+1 godina. Investicioni krediti se odobravaju sa rokom odobravanja 5+2, znači 2 godine grejsa, 5 godina otplatnog perioda. Kamatna stopa izuzetno atraktivna čak i za neke prostore na nivou zapadne Evrope, znači kamatna stopa je na nivou 1,5% na godišnjem nivou, da kažem, sa već pomenutim dobrim grace periodom, znači, da kažem, jedna solidna referencija, jedna solidna pozicija za privrednike da kako tako mogu da saniraju, da kažem, štetne posljedice poplave. Vlasnici trsteničkih malih i srednjih preduzeća i radnji zainteresovani za korišćenje kredita iz Fonda za razvoj upoznati su sa izuzetno povoljnim uslovima pod kojima se odobravaju ovi krediti, kao i sa dokumentima koje treba da prikupe. Završen je prvi upisni rok u Visokoj tehničkoj mašinskoj školi strukovnih studija u Trsteniku. U prvu godinu studije upisano je 200 studenata. Ostalo je nepopunjeno još 100 mesta i to 22 mesta za finansiranje o trošku budžeta i 78 mesta za samofinansirajuće studije. A također ostalo je 12 mesta na prvoj godini u visokoškolskoj jedinici u Tutinu. Za preostala mesta kandidati mogu da konkurišu u drugom upisnom roku. Prijave se primaju od 1. do 3. septembra, a polaganje prijemnog ispita iz matematike održat će se 5. septembra u 12 sati u prostorijama škole. Ove godine po 6. put se na Goču organizuje letnji kamp za edukaciju dece obolele od dijabetesa tipa 1. Deca iz svih krajeva Srbije, a među njima i dvoje iz Trstenika, će pod nadzorom stručnjaka učiti kako da samostalno kontrolišu svoju bolest i uzimaju insulinsku terapiju. Svakodnevna fizička aktivnost, pravilna ishrana, čist vazduh i za mnoge prvo samostalno letovanje zbližavaju decu obolelu od dijabetesa tipa 1 koja su na insulinskoj terapiji. Cilj ove akcije, znači da se ide na Goč, je da deca se upoznaju sa svojom bolešću. Na Goč, znači to je letnji kamp od 22. do 31. jula, znači posle doručka oni se vraćaju. Znači, bit će 10 dana tamo, bit će edukacija, radionice, znači imaju dva lekara, sestre medicinske, znači sve celokupno bit će tamo da
Koliko mališana ukupno u kampu? Ove godine ukupno 68 dece. Iz Trstenika ove godine idu dvoje. Goč je jedini letnji kamp za edukaciju dece dijabetičara. Svakog dana za vreme desetodnevnog boravka na ovoj planini pešačenje 10 do 15 km je obavezno. Prošle godine sam bila na Goču, mnogo mi je bilo lepo, imala sam puno društva, čisti vazduh, tamo su me naučili mnogo stvari, jednostavno navikla sam se i zbog toga idem ponovo da vidim drugove, da se lepo provedem. Koliko ti je boravak tamo bio koristan da se lakše nosiš sa svojim problemom? Pa mnogo mi bio korisno, shvatila sam da nisam jedina, da imam dosta prijatelja koji i oni imaju iste poteškoće i jednostavno imala sam tu neku podršku tamo. A mislim da će mi biti lepo jer tamo imam drugove koji me svi razumeju, nisam jedini, valjda će biti lepo. Zdravim načinom života za samo nekoliko dana većina mališana uspe da reguliše nivo šećera. U Srbiji oko 600.000 obolelih od dijabetesa, među njima je više od 5% dece. Iz godine u godinu taj broj se povećava. Po povratku sa desetodnevnog boravka na Goču, deca su znatno sposobnija da sama kontrolišu šećer, a to i jeste najvažnije što nauče na kampu. U organizaciji Crvenog krsta Trstenik i mesne zajednice Trstenik 2 sutra u vremenu od 9 do 14 sati biće organizovana akcija dobrovoljnog davanja krvi. To je bila tema o kojoj smo u emisiji Jutarnji program razgovarali sa predsjednicom Saveta mesne zajednice Pejovac Snežanom Mladenović. Prošle godine je bila prva akcija, ove godine biće druga akcija. To je bilo malo i eksperimentalno prošle godine, međutim odziv je bio super. 28 davalac smo imali prošle godine. Ove godine se nadamo normalno većem odazivu davalaca krvi. Akcija je zakazana za sredu, je li tako? 23. jul, da kažemo, gde će se održati, u kom vremenu? Sutra je to u prostorima Doma zdravlja u Trsteniku 2 u Pejovcu od 9 do 2. Dolazi ova organizacija za transfuziju krvi iz Kruševca. Sa njima smo i prošle godine jako lepu saradnju i ne bismo to ni da menjamo. I najvjerojatnije će u buduće biti uvek sa njima ta organizacija davalaštva krvi. I evo kažemo, akcija dobrovoljnog davanja krvi u Trsteniku 2, što ne znači da svi zainteresovani možda iz okolnih sela mogu doći i biti deo ove akcije, je li tako? Nama je prošlo da je najviše bilo davalaca krvi iz fabrike. Jednostavno, oni imaju tu tradiciju davanja krvi i na 3 mjeseca daju krvi. To im dođe kao neka, tačno taj jul mjesec kad mogu da daju krv. Tako da je najviše bilo davalaca krvi prošle godine iz fabrike. Imali smo 4 davalca koji su prvi put dali prošle godine krv. To nam je ovako bilo baš neki raritet da prvi put dođu kod nas na prvo davanje krvi i prvi put njih 4. To je bilo baš ovako lepo. Školski odbor osnovne škole Velika Drenova donio je odluku kojom se dosadašnji naziv ove škole menja i glasiće osnovna škola Dobrica Ćosić. Na osnovu zakona o osnovama sistema obrazovanja i vaspitanja, za promjenu naziva škole potrebna je saglasnost Skupštine opštine Trstenik, a također i saglasnost Ministarstva prosvete, nauke i tehnološkog razvoja Republike Srbije. Na Međunarodnom festivalu muzike za decu, koji je nedavno održan u Bugarskoj, 10-godišnja Ljubica Stojanović, inače naša sugrađanka, osvojila je 3 nagrade, a kompozitor i pesnik za decu Olivera Cvetić dobila je nagradu za sveukupno dečije stvaralaštvo. Da Trstenik ima mnogo talentovane dece pokazuju i brojne nagrade koje mališani ostvaruju na različitim takmičenjima. Jedno takvo takmičenje koje se odnosi na muziku i pesmu i talenat dece u ovoj oblasti jeste Međunarodni festival muzike koji je nedavno održan u Bugarskoj. Najviše nagrada na ovom festivalu dobili su Trsteničani. Festival se održao u Bugarskoj, u gradu koji se zove Velingrad, 10., 11., 12., 13. i 14. jula. Festival se zove Dga nad Kleptuza, što znači duga nad Kleptuzom, a Kleptuza je ime jezera. Bilo je preko 150 učesnika iz Albanije, iz Srbije, iz Makedonije, iz Rusije, Ukrajine i mnoga deca iz svih krajeva Bugarske. Ljubica Stojanović je učestvovala, devojčica iz Bogdanja, iz naše opštine Trstenik, koja ima 10 godina, učestvovala sa 2 kompozicije i dobila je 3 nagrade, gramatu od opštine Velingrad sa statuom, zatim je dobila specijalnu nagradu za vokalno izvođenje i dobila je nagradu dečijeg žirija od dečijeg hora Zvončić.
Što se tiče vaše nagrade? Naravno, ja sam dobila nagradu od opštine Velingrad, od gradonačelnika za sveukupno stvaralaštvo za decu. Sa kojim pesmama si se ti predstavila na ovom festivalu? Predstavila sam se sa pesmama Ne možeš sakriti ljubav i moje srce, koje je komponovala Olivera Cvetić. I reci mi, kakav je tvoj uopšte utisak o samom festivalu? Pa, na festivalu je stvarno bilo lepo, imalo je puno dece, družili smo se i tako. Ovo nije prvi festival na kom si ti učestvovala? Nije. A što se tiče nekog tvog daljeg angažovanja, hoćeš li si dalje baviti muzikom? Da, naravno. Nagrade i priznanja ostvarena na ovakvim festivalima na najbolji način prezentuju samog izvođača i autore kompozicija, ali i grad i opštinu u kojoj živimo. Srpsko-turski ratovi nakon kojih je Srbija stekla nezavisnost predstavljaju važnu etapu na evropskom putu Srbije. Zapaženu ulogu u tim događajima imali su ljudi sa prostora Jagodinskog i Kruševačkog okruga, uključujući Srezove, Levač i Trstenik. U četvrtak 24. jula u 19 sati u prostoru muzejske zbirke u Trsteniku biće otvorena izložba na ovu temu, a pod nazivom Jagodina i Levač u srpsko-turskim ratovima od 1876. do 1878. godine, autora Ninoslava Stanojlovića i Duška Grbovića. Kakve vremenske prilike možemo da očekujemo sutra i narednih dana, reći će nam koleginica Mirka Bojčetić. Ovaj drugi radni dan u ovoj nedelji protekao nam je uz pretežno oblačno i sparno vreme. U večernjim časovima možemo da očekujemo i jače na oblačenje, što će usloviti i grmljavinske nepogode u pojedinim krajevima naše zemlje. Maksimalna temperatura danas od 25 do 30 stepeni. Sutra možemo da očekujemo slično vreme, ali nešto svežije. Maksimalne vrednosti dostizaće 26. podeljak na termometarskoj skali. Jutarnja temperatura kreteće se tek do 15 stepeni i narednih dana pretežno oblačno i kišovito vreme, ali nešto toplije. Evo i ostalih informacija. Komisija za raspodelu goriva obaveštava poljoprivredne proizvođače da će se raspodela dizel goriva utrošenog za presejavanje preuzetog kukuruza vršiti do 28. jula na benzinskoj stanici NIS Petrol na magistrali u vremenu od 8 do 15 sati. Takmičenje orača traktorista koje se odvija u okviru manifestacije Prva brazda održat će se 26. jula u Novom selu od 10 do 16 časova. Za sve prisutne biće organizovana nagradna igra. Iz elektrodistribucije obaveštavaju potrošače da će sutra bez električne energije biti potrošači iz Grabovca, trafostanica, trikotaža u vremenu od 8.30 do 15 sati. Poštovani gledaoci, ovim završavamo još jedno izdanje emisije Trstenička hronika. Hvala vam na pažnji i ostanite uz program Radio Televizije Trstenik.